Između Crne Gore i Srbije nema nikakvih dogovora oko hapšenja odbjeglog plivljaka Darka Šarića, kaže prvi čovjek crnogorske policije. Ako Šarić bude u Crnoj Gori, da će biti uhapšen. On će svakako biti uhapšen, ne zato što se zove Šarić, ne zato što je radio što je radio, nego zato što je na crvenoj potjernici Interpola i zato što se protiv njega raspisana potjernica prema kojoj će Crna Gora postupiti u skladu sa svojim nadležnostima. Prema tome, Šarić u ovom momentu na osnovu podataka bezbjednosnih struktura nije u Crnoj Gori. Ukoliko bude u Crnoj Gori, mi ćemo biti jako kooperativni sa svim onim subjektima koji potražuju svoga državljanina i odgovoriti na te zahtjeve na jedan odlučan i kvalitetan način. Upitan da li policija ima nove podatke o istragama u vezi sa pranjem novca Šarića, Vuksanović kaže. Sve radnje koje se odvijaju u pravcu toga predmeta, one su u nadležnosti tužioca i zajedno sa tužilaštvom radimo intenzivno na tim stvarima. To su detalje koje ipak su predmetom obrada određene koje ne bi trebali da budu predmetom za javno iznošenje. Vuksanović nije precizirao da li je u trci za novi mandat, odnosno da li se prijavio na konkurs za direktora policije koji je raspisan 15. januara. Konkurs još traje i imat ću prilike da se izjasnim u rokovima trajanja konkursa. A upravo je rad policije u 2011. kad Vuksanović još nije bio na čelu te institucije, bio predmet zasjedanja Odbora za bezbjednost i odbranu. Iako se sadašnji čelnik policije pohvalio da je u Crnoj Gori zabilježena jedna od najmanjih stopa kriminaliteta u Evropi, 10%, opozicionari nezadovoljni. Ova činjenica koju je direktor policije rekao da je Crna Gora najbezbjednija zemlja u Evropi, ja bih volio da je to tako, gospodine direktor. Ja bih volio da je to tako. I dalje smatram da je bezbjedonosna situacija u Crnoj Gori vrlo stabilna i da se njeni građani, odnosno da se naši građani, mogu osjećati bezbjedno. Medojevića brine i šta je sa istragom o aferi listing. Nismo još dobili nikakav epilog afere listing, osim nekoliko, moram da priznam, blamirajućih pokušaja svih bezbjednostnih struktura tužilaštva, mi još uvijek nemamo ništa o tom slučaju. Afera listing koja je bila aktuelna i koja je još uvijek aktuelna, nije stavljena po strani, nego je u saradnji sa tužilaštvom. Se intenzivno radi na tome. Vuksanović naglašava da policija radi na rasvjetljavanju svakog krivičnog dijela. Nijedno, kaže, nije u fioci, a nema ni zaštićenih osoba. Jedini koji je eksplicitno stao u odbranu i rada policije i izvještaja za 2011. je poslanik Demokratske partije socijalista Obrad Stanišić. Kaže da ne stoje ocjene opozicije da nema političke volje za borbu protiv korupcije. Ko je htio da se upozna sa onim šta je radila uprava policije za predmetni period, odnosno za 2011. godinu, ukoliko je pažljivo čitao ovaj izvještaj, a ne novinske članke, mogao je da ima potpunu sliku.